Đedović Handanović je navela da je ministarstvo u saradnji sa opštinom Palilula prošle godine izdvojilo više od 17 miliona dinara za subvencionisanje unapređenja energetske efikasnosti u domaćinstvima. Ona je predočila da je na toj opštini potpisano 154 ugovora za dodelu subvencija, dodavši da je posetila domaćinstva Slobodanke Stajić i Vere Krivokapić kako bi se lično uverila u efikasnost procedure. Prema njenim rečima, u oba domaćinstva zamenjeni su prozori za samo nekoliko dana od uvođenja izvođača u posao i što je još važnije, već su vidljivi prvi efekti smanjenja potrošnje energije. Ministarka je ukazala na to da se tokom aprila očekuje raspisivanje novog javnog poziva za jedinice lokalne samouprave, a zatim tokom leta i za građane, uputivši apel svim gradovima i opštinama da se prijave na ovogodišnji javni poziv, jer je obezbeđeno dovoljno sredstava, a interesovanje građana je ogromno. Nadam se da će se i druge gradske opštine iz Beograda prijaviti kako bi što veći broj građana dobio subvencije, rekla je ona, i podsjetila na to da je u saradnji sa Svetskom bankom obezbeđeno dovoljno novca za subvencionisanje mera energetske efikasnosti i da će u roku od 4 godine približno 50.000 domaćinstava biti energetski sanirano uz podršku države. Stajić i Krivokapić su istakle da su zadovoljne kvalitetom izvedenih radova i da se već vide benefiti energetske sanacije, uz napomenu da su njihove komšije zainteresovane da učestvuju u nacionalnom programu.